Futsal reprezentacija Srbije nije uspjela da ostvari plasman na evropsko prvenstvo u Belgiji, koje će se održati naredne godine, pošto je poražena i u revanš meču baraža od selekcije Rumunije sa 7:2. Naši reprezentativci u fantastičnom ambijentu u Beogradskoj hali Šumice sagoreli su u prevelikoj želji da nadoknade zaostatak od jednog gola iz prvog susreta. Golove za srpski nacionalni tim postigli su igrači Kragujevačkog Ekonomca, Rajčević i Janjić. Već u petak za Kragujevački klub će i zvanično početi nova sezona, s obzirom da će tada odigrati prvu utakmicu u nacionalnom šampionatu u kojoj će se sastati sa Kolubarom u Lazarevcu. Košarkaški klub Radnički izašao je u susret brojnim navijačima i poklonicima košarke, omogućivši prodaju sezonskih karata za utakmice u predstojećoj sezoni, u kojoj će nastupiti u ABA ligi, domaćem šampionatu i kupu i po prvi put u Evrokupu. Sezonske ulaznice će važiti za sve mečeve koji se budu igrali u hali Jezero, na čijoj biletarnici se svakog radnog dana od 13 do 18 časova i vrši prodaja. Za mesto na tribinama potrebno je izdvojiti 3.000, a sedište u parteru, neposredno uz teren, košta 10.000 dinara. Kako kažu iz košarkaškog kluba Radnički, primetno je da već prvih dana vlada veliko interesovanje za kupovinu sezonskih ulaznica. Odbojkaški klub Radnički će tokom predstojećeg vikenda organizovati sedmi po redu memorialni turnir u znak sećanja na Aleksandra Gigovića Gigu, koji je preminuo 2007. godine tokom boravka na pripremama Univerzitetske reprezentacije Srbije. Pored domaćina, na ovom takmičenju će učestvovati još Mladost iz Brčkog, Ribnica iz Kraljeva i Beogradski Partizan. 27. 28. ovoga meseca se održava taj sedmi međunarodni memorialni turnir povodom smrti Aleksandra Gigovića Gige, koji je svoje prve korake započeo i ostvario u Radničkom, gde je Radnički i doveo prvu saveznu ligu i postao reprezentativac. Međunarodni je turnir jer dolazi ekipa Mladost iz Brčkoga, Partizan, Ribnica, Kraljevo i odbojkaški klub Radnički. Sada je na ovom turniru biće ekipa Radničkog sa nešto izmenjenom sastavu, gde je osnovac pre svega na odbojkaše iz Kragujevca i uže okoline, mladi igrači i stručni štab koji je ostao također iz grada Kragujevca. Ekipa sa kojom računamo da možemo ipak i u prvenstvu da budemo plasirani negde od prvog do četvrtog mesta, kao što je bilo i prethodne tamošnje sezone. Zovemo gledalce da vide tu novu mladu ekipu odbojkaškog kluba Radnički. Kragujevački odbojkaši se od početka ovog meseca nalaze u seriji odigravanja kontrolnih mečeva. Već su odigrane po dve utakmice sa Ribnicom i ekipom Mladosti iz Brčkog, a također i sa Partizanom, Mladim Radnikom i Spartakom iz Ljiga. Mi smo u nekom pripremnom periodu u fazi odigravanja ovih pripremnih utakmica, još uvijek ima dosta do početka prvenstva, ali sigurno ćemo se truditi na tom turniru, pogotovo što je u Kragujevcu, da pružimo neki maksimum i napravimo najbolji mogući rezultat u ovom trenutku. Kao što je poznato, Radnički su napustili iskusni igrači Vladimir Čedić, Nemanja Stevanović i Nemanja Radović, a njih će pokušati da odmene povratnik Marko Maksimović te pridušlica Uglješa Ilić, a iz omladinske škole je proistekao korektor Petar Premović. Za sada smo odigli 4-5 utakmice, ne izgleda to toliko loše, s obzirom da smo odigli sa ekipama iz našeg prvenstva koje pretenduje na prvo mesto, igrali smo u egalu, vidjeli smo ove ekipe koje će možda boriti za opstanak, da će liga dosta biti izjednačena, da svako svakog može dobiti, zavisit će trenutno od trenutne forme i odigravanje utakmica pojedinačno, onako da kažem. I u predstojećoj sezoni Radnički će igrati na tri fronta, u domaćem prvenstvu, nacionalnom kupu, ali i u CEV kupu. Za sada smo dosta zadovoljni kako to funkcioniše. Mi smo imali par pripremnih utakmica i tu smo vidjeli da ova ekipa može da ostvari bar rezultat kakav je bio i prethodne sezone. Nama je najbitnija prva utakmica koju već igramo 17. oktobra, Superkup sa Crvenom zvezdom, i to je baš jedan lep uvod u sezonu gdje odbojkaški klub Radnički ima mogućnost da uzme već prvi trofej. Nakon toga na tri dana se igraju utakmice što u našem prvenstvu, što u evropskim kupovima, tako da će nam trebati veliki fond igrača i nadamo se da će biti svi prvo zdravi, a do sada mislim da su već spremni jer smo pripreme počeli 5. avgusta. Želja je da se ostvare što zapaženije rezultati, a kao najveća šansa za osvajanje trofeja vidi se domaće kup takmičenje.
Pa mi se nadamo da će to biti ponovo kao prošle godine kup takmičenje. Također gajimo nade da možemo u prvenstvu, jer ove godine sezona će biti dosta izjednačena. Mislimo da nema nekog izrazitog favorita i da ćemo svi ovih par ekipa koje su već godinama u vrhu srpske odbojke ući u borbu za trofeje. Tako da sezona je naporna, duga je i mislim da ćemo moći negdje otprilike već oko nove godine da znamo da li smo napravili određene rezultate koji nas zadovoljavaju. Od novina iz odbojkaškog kluba Radnički i vest da je ponovo počeo da radi klubski sajt koji se od nedavno nalazi na adresi www.okradnički.org. Što se tiče memorijalnog turnira Aleksandar Gigović Giga, prve utakmice su na programu u petak od 16:30 igraće Mladost iz Brčkog i Partizan, dok će u 19:00 početi duel između Radničkog i Ribnice.